Dom zdravlja dr. Ljubinko Đorđević raspisao je konkurs za prijem 6 novih radnika za puno radno vreme na period od 3 meseca. Po ovom konkursu koji je objavljen na sajtu Doma zdravlja i na sajtu Ministarstva zdravlja Republike Srbije, biće primljen jedan vozač sanitetskog vozila, dve medicinske sestre ili dva medicinska tehničara sa srednjom stručnom spremom opšteg smera, jedan radiološki tehničar, jedna spremačica prostorija i jedan doktor medicine. Rok za podnošenje prijava je 8 dana od dana objavljivanja oglasa na sajtu. Prijave se mogu slati poštom na adresu Doma zdravlja dr. Ljubinko Đorđević Svrljig ili dostaviti lično u Domu zdravlja u periodu od 7 do 15 časova. Odluka o izboru kandidata doneće se najkasnije u roku od 30 dana od dana isteka roka za podnošenje prijava, a obaveštenje o izboru kandidata biće objavljeno na web stranici Doma zdravlja dr. Ljubinko Đorđević Svrljiga, stoji u konkursu.